Može li Hrvatska da osvoji treću uzastopnu medalju na svjetskom prvenstvu? Zlatko Dalić objavio je spisak igrača koji će putovati na mundijal i ponovo se otvara pitanje može li ova Hrvatska da nastavi nevjerovatan niz. Na svom prvom svjetskom prvenstvu 1998. godine Hrvati su senzacionalno osvojili bronzu. 20 godina kasnije u Rusiji su igrali svoje prvo finale i uzeli srebro. A onda su 4 godine kasnije u Kataru iznenadili svijet i osvojili još jednu bronzu. Kladionice ih nekako uvijek ostave van top 10 favorita, ali Hrvati uvijek donesu nešto što kladionice baš i ne uračunaju. Zajedništvo, iskustvo i borbu do posljednjeg momenta. I šta onda očekivati od 2026. godine? Hrvati i dalje imaju ozbiljne zvijezde u svom timu. Neke su u prajmu, nečije karijere su u padu, ali niko ne smije da podcijeni ovakvu selekciju koja ima, dakle, 3 medalje na mundijalima od 98. godine. U grupi ih čekaju Englezi kao favorit, jaka i vrlo nezgodna ekipa Gane, kao i Panama koja je apsolutni outsider u ovoj grupi. 2026. je dakle ponovo idealna prilika da Hrvati urade ono što najbolje rade, da još jednom šokiraju fudbalski svijet.